U Subotici je policija upala u nekoliko kuća i privela osumnjičena lica u akciji Grom 1. Prvi potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će u akcijama Grom i Grom 1 biti procesuirano najmanje 500 lica. Danas je više od 90% proizvodnje toplotne energije u sistemima daljinskog grejanja u Srbiji zasnovano na direktnom korišćenju fosilnih goriva. U Evropskoj uniji fosilna goriva koriste se samo u 15% slučajeva za proizvodnju toplotne energije. Članice kola Srpskih sestara dodelile su novogodišnje paketiće devojčicama koje u okviru kola pohađaju radionicu tradicionalnih zanata Plava ptica. Radionica Plava ptica u našem gradu postoji već 2 decenije. Najveća balkanska zvezda Svetlana Ceca Ražnatović oduševila je Subotičane spektakularnim nastupom u hali sportova. Procenjuje se da je bilo oko 5000 ljudi. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite subotnji infoblog UEKO televizije. Moje ime je Suzana Gagić. U Subotici je policija upala u nekoliko kuća i privela osumnjičena lica u akciji Grom 1. Prvi potpredsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će u akcijama Grom i Grom 1 biti procesuirano najmanje 500 lica i poručio narkodilerima da im pakao tek predstoji jer akcije protiv njih neće prestati dok se potpuno ne izleči društvo od te pošasti. Privedeno je 128 lica, a u okviru akcije uhapšene su i neke serijske ubice, ljudi koji su vršili nekoliko ubistava, razbojništava, kao i da su neki zadržani zbog nelegalnog posjedovanja oružja. Direktor policije Milorad Veljović izjavio je da su u okviru akcije Grom uhapšena i 4 strana državljanina zbog razbojništva na teritoriji Srbije. Govoreći o saradnji policije, tužilaštva i ostalih u akcijama borbe protiv korupcije i kriminala, Veljović je poručio da nema zadatka koji ne možemo zajednički da realizujemo i dodao da se s Gromom neće završiti ta borba. Jutro smo i lišili slobode 4 lica, to su strani državljani koji se bavili razbojništvima na teritoriji Srbije. Ovim se pokazalo da kroz zajednički rad tužilaštva i policije, a sigurno uz potpunu podršku države i vlade, nema tog zadatka koji zajednički ne možemo odraditi u interesu naroda i svih građana ove države. Jednostavno, sa ovom akcijom se neće završiti naša borba sa ovim problemom. Iako su mnogi mislili, pa čak i sami dileri droge, da će se sa završetkom akcije Grom država zaustaviti, današnjom akcijom jasno smo pokazali da to nije bio kraj, već početak beskompromisne borbe države protiv trgovine narkoticima. U ovom momentu, zbog zakonskih razloga, nismo u mogućnosti da saopštavamo detalje istrage, niti imena uhapšenih lica, ali vam možemo reći da su ovog puta na meti države ozbiljni narkodileri iz samog vrha kriminalne piramide. Donošenje pokrajinskog budžeta za 2014. godinu ponovo će biti obeleženo činjenicom da je budžet u onom delu kojim zaista raspolažu pokrajinske institucije 4 do 5 puta manje od onoga što definiše Ustav i što građani Vojvodine zarađuju i zaslužuju, rekao je predsjednik vlade Vojvodine dr. Bojan Pajtić u uvodnom obraćanju povodom usvajanja odluke o pokrajinskom budžetu za 2014. Predsjednik Pajtić je dodao da je u tako usko dimenzioniranom budžetu poseban akcenat stavljen na oblasti koje su od egzistencijalnog značaja za građane
Vojvodine pokrajine. Za poljoprivredu je u 2014. godini namenjeno 6,4 milijarde, tako što je 97% usmereno za razvojne programe u oblasti povrtarstva, voćarstva, stočarstva, a svega nešto više od 2% za administrativne troškove, kazao je Pajtić. On je dodao da je za investicione aktivnosti namenjeno oko 6,3 milijarde, dok je 1,2 milijarde planirana za različite projekte u oblasti privrede, kao i 500 miliona dinara za programe pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova, koji su omogućili da se u Vojvodini, samo u toku ove godine, zaposli oko 4000 ljudi. Ta sredstva namenjena su kao dodatni podsticaj za kompanije koje će u narednoj godini zaposliti oko 2000 ljudi, koje će proširiti svoju proizvodnju, odnosno za nove greenfield investicije u našoj pokrajini, naveo je predsjednik Pajtić, dodavši da je reč o podršci od 100.000 evra po kompaniji za izradu projektno-tehničke dokumentacije te za isplatu zakupnine za prvu godinu poslovanja. 1,2 milijarde, i to je jako važno napomenuti, namenjeno za zdravstvo i za socijalnu politiku. Važno je zbog toga što u pokrajini problem nataliteta jeste problem koji hronično mori građane Vojvodine. Zbog toga Sekretarijat za zdravstvo donosi neke nove programe, neke nove projekte koji će omogućiti da se finansira vantelesna oplodnja i za drugo i za treće dete. O tome će sigurno šire govoriti i profesorica Kopitović, resorni sekretar za zdravstvo i socijalnu politiku, gde se nastavljaju programi podrške svakom trećem rođenom detetu na nivou pokrajine i ti će se programi i širiti i šire dimenzionirati u odnosu na dob deteta ukoliko se pokaže da su oni bili učinkoviti kada je u pitanju povećanje ovog izuzetno negativnog skora natalitetskog koji nas muči već više decenija. U ponedeljak će se održati 17. sednica Skupštine grada. Pred odbornicima će se naći 70 tačaka, među kojima je i budžet za 2014. godinu. Na dnevnom redu su i izmene programa poslovanja javnih komunalnih preduzeća, izbor novih članova, više komisija i saveta, te upravnih odbora ustanova. Odbornici će razmatrati i odluku o zaštiti prava pacijenata na teritoriji grada. Sednica počinje u 9 časova, a uživo prenos možete da pogledate na našem kanalu. Danas je više od 90% proizvodnje toplotne energije u sistemima daljinskog grejanja u Srbiji zasnovano na direktnom korišćenju fosilnih goriva, dok se u EU fosilna goriva koriste samo u 15% slučajeva za proizvodnju toplotne energije. Prelazak na biomasu će smanjiti potrošnju fosilnih goriva i ukupne emisije CO2, uticaće na poboljšanje ukupne energetske efikasnosti, na smanjenje troškova proizvodnje energije, na poboljšanje kvaliteta vazduha, poboljšanje kvaliteta i pouzdanosti napajanja krajnjih korisnika, na stvaranje mogućnosti za proširenje sistema daljinskog grejanja, ali i stvaranje mogućnosti za nova radna mesta u lancu obezbeđenja i korišćenja biomase. O značaju biomase kao energentu više u prilogu kolega sa Infobiroa. U vreme kada je postepeni prelazak sa klasičnih goriva na alternativne izvore nužna stvar, fabrike u sastavu agrarnog giganta Victoria Grupe praktično su nezavisne s obzirom da neophodnu energiju dobijaju sagorevanjem biomase. Korišćenjem biomase od sojne i pšenične slame, suncokretove ljuske i silosnog otpada za kompletan proizvodni ciklus fabrika u okviru grupe, ostvaruje se finansijska ušteda od 50% i još bitnije, znatno smanjuje emisija karbon dioksida. Ovakav sistem sa zaokruženim fazama prerade, gde se svaka naslanja na onu prethodnu, jedinstveni je u Evropi, a predstavlja i značajnu komparativnu prednost čitave kompanije. S obzirom na to da variranje biomase koja sa polja često stiže vlažna ili zaleđena zahteva dodatnu potrošnju goriva, kompanija Victoria Group počinje da koristi pelet iz sojne, žitne i drugih vrsta slama za ovo dodatno gorivo. Dok su se u jednoj od dve fabrike kompanije u soja proteinu koristili pogoni na gas i bili jedini izvor tehnološke pare, njena cena bila je visoka i zavisila je od cene energenta. Uvođenje biomase kao energenta i proizvodnje pare stiglo se ušteda nekih 50%, a ako govorimo o nekoj količini biomase koja se koristi na nekom mesečnom nivou, tu dolazimo do neke cifre od 1500-1600 tona mesečno.
Razvojem nove proizvodne linije sojnih koncentrata pojavila se velika količina melase kao nus proizvoda koji je teško plasirati na tržištu, pa je konstruisan poseban kotao kako bi i ona bila iskorišćena kao energent. Takav kotao postoji samo još u Brazilu i u kontaktu sa njima i u kontaktu sa drugim firmama smo došli do i instalirali ovaj kotao prošle godine. On koristi znači, prirodni gas kao osnovno gorivo, a u plamenu prirodna gasa gori sojina melasa kao niskokalorično gorivo. Ona sama ne može da gori. 70% energije koju proizvede kotao dobija se iz melase, a ostatak iz prirodnog gasa. Pored biomase koja se koristi u kotlu za biomasu uvođenjem sojine melase, kompanija dodaje još jedan energent čime povećava energetsku efikasnost i korišćenje reverzibilnih izvora energije. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije u Subotici juče je održao novogodišnji koktel u holu otvorenog univerziteta. Koktelu su prisustvovali članovi, kao i prijatelji stranke, predstavnici koalicionih partija i drugih stranaka. Prisutnima se obratio predsjednik gradskog odbora SPS-a Subotica, dr. Rodoljub Đurić, koji je istakao da je zadovoljan proteklom godinom i postignutim rezultatima. Iz same činjenice da smo učestvovali u rukovođenju gradom tokom 2013. godine kao članica većinske koalicije, a to smo i ostali i posle formiranja nove skupštinske većine. To je dovoljan razlog da kažemo da nam je ova godina bila uspešna. Bilo je problema, ali smo se trudili da te probleme rešimo i da damo pun doprinos razvoju grada, funkcionisanju grada, a istovremeno da i naše unutrašnje partijske probleme rešavamo i da ih konsolidujemo. Demokratska stranka u Subotici pozvala je Savez vojvođanskih Mađara da upozna javnost sa programom političkog delovanja novoformirane većine i postavila niz pitanja vezano za započete razvojne projekte. DS je u saopštenju navela da su Subotičani upoznati jedino sa preuzimanjem vlasti u vidu svojevrsnog puča. Međutim, nisu upoznati sa programom političkog delovanja oko koje se novooformljena vlast okupila. Subotičke demokrate pitaju koje to vrednosti, politički program i ideje povezuju političke organizacije koje su formirale većinu u gradu, budući da su u pitanju, kako kaže, konceptualno potpuno suprotstavljene političke organizacije, te kakvu viziju nudi građanima ova staro-nova politička garnitura. DS pita novu većinu i koje investitore namerava da dovede u Suboticu, da li će izgradnja pozorišta biti završena do 2015. godine, da li će 2014. biti završen akvapark na Paliću i rekonstrukcije zelene fontane, kao i to da li će biti izgrađen prečistač u Bajmoku. U DS-u kažu da su na osnovu programa koje su podnosili ljudi koji su bili na najodgovornijim mestima redovno obaveštavali javnost o svojim planovima, ali i o realizovanim projektima. Komunalna policija je ove godine imala ukupno 5.000 slučajeva. Polovinu su prijavili sami građani, a polovinu su podneli komunalni policajci koji su obilazili teren. Pored držanja domaćih životinja, problem je nepropisno parkiranje i zabeleženo je 470 slučajeva, a najviše zbog nepropisnog parkiranja na zelenoj površini. Izdato je 380 mandatnih kazni, a kazne sa rokom naplate od 8 dana je zabeleženo 450. Možda je bitno da naglasim da smo izrekli mandatnih kazni u 380 slučajeva, dok kazne sa rokom naplate od 8 dana u 450 slučajeva. Takođe su podnete prekršajne prijave, tačnije zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka prema prekršajnom sudu u Subotici u 360 slučajeva. Bi napomenuo da mandatne kazne kod nas su skoro u svakom slučaju 2.500 dinara, dok 1.000 dinara jedino ako se radi o nepropisnom držanju domaće životinje. Članice kola Srpskih sestara dodelile su novogodišnje paketiće devojčicama koje u okviru kola pohađaju radionicu tradicionalnih zanata Plava ptica. Ove školske godine 14 devojčica od starijih sestara u kolu uči da štrika, šije i veze. Radionica Plava ptica u našem gradu postoji već dve decenije.
Devojčice su oduševljene radom u školici jer su, kako kažu, pored novih znanja i tradicionalnih veština ovde stekle i drage prijatelje. Ja idem nove časove od septembra ove godine i mnogo mi se sviđa i vezi, štrikanje i sve što radimo ovde. Ja idem dve godine i meni se jako sviđa to što radimo. Mi štrikamo, heklamo, vezemo i mnoge ručne radove. Tu ima nekih mojih, a nekih od moje sestre drugarica. Ja sam šesti razred i meni se posebno sviđa to što štrikamo, što imamo dobre drugare i dobre nastavnike, učitelje i što se družimo i radimo. Ko dobro radi, ko ima najbolje ocene, ta će ići na salaš na ekskurziju. Novogodišnje slatke paketiće sestre su podelile devojčicama koje pored starih zanata stiču i prve navike da pomažu drugima. Njih 14 svake subote dolazi u prostorije kola srpskih sestara kako bi zajedno sa starim sestrama u kolu sačuvale od zaborava tradicionalne ženske zanate. Mi imamo tu školicu Plava ptica, to je jedna onako lepa radionica gde devojčice se bave ručnim radom, vezom, pletenjem, heklanjem i tako tim tradicionalnim nekim stvarima. I ove godine povodom materica, to je onako već jedna naša tradicija, mi naše polaznice uvek tako, da kažem, eto, obradujemo tim povodom. Tako kao i svake godine, ove godine kolo je pripremilo paketiće za naših 14 polaznica te naše školice. Radionica Plava ptica u okviru subotičkog kola srpskih sestara funkcioniše skoro dve decenije. Najveća balkanska zvezda Svetlana Ceca Rožnatović oduševila je subotičane spektakularnim nastupom u hali sportova. Procenjuje se da je bilo oko 5000 ljudi koji su u folk divu dočekali uz gromoglasni aplauz i vrisak. Koncert je trajao više od 2 sata i uz nove i stare hitove popularne pevačice njeni obožavalci su đuskali i pevali. Koncertom u Subotici Ceca je nastavila svoju turneju u zemlji i inostranstvu u sklopu promocije novog albuma. Koncert je započet pesmom Ne valjala, nakon koje su nastavili da se ređaju hitovi Lepi grome moj, Lepota, Narođen sa greškom, kao i pesme sa novog albuma Poziv, Brat, Da raskinem s njom, Ime i prezime. Ceca je pred publiku izašla tačno u 21 čas i u pravom prednovogodišnjem spektaklu uživali su njeni fanovi iz Subotice kao i okolnih mesta. Pre 20 godina Ceca je prvi put održala koncert u Subotici. Jako mi je drago, videli ste večeras da me ova te publika jako voli, da svuda po regionu imam veliki broj ljudi koji vole tu moju muziku, a večeras je bilo mnogo omladine i primetili ste da kada sam pitala za godište, najviše je bilo ovih 96, 108, 3, 2, to je super, znači za mene nema zime, novi naraštaj. A posle 20 godina, pa lepo je, jako je lepo, s tim što sam ja za 20 i starija, tada sam imala 20, danas imam 40, ali vidjeti toliko lepih lica, mladih lica u publici, za mene je svakako satisfakcija. Publika je uživala u svakoj pesmi i više od 2 sata pevala i igrala sa Cecom. Obožavaoci su svaku pesmu ispratili uz gromoglasni aplauz i brisak sa rečima Ceco, mi te volimo. Iako su mnogi najavljivali da će od 2000. godine sa muzičke scene nestati ili pasti u drugi plan turbo folk, Ceca je primjer kako se održati u turbulentnim vremenima i steći još veću popularnost. Možete ljudima narediti šta će voleti, šta će slušati. Najpoštenije je pustiti ih da biraju, jer će oni to svakako uraditi. A oni su izabrali šta će slušati, šta će voleti, čije će koncerte posećivati. I to je potpuno normalno. Ne postoji nikakva niti tajna formula, niti čarobna formula. Jednostavno to je tako. Jer sve što branite, dešava se kontra. Prosto i jednostavno. Publika je svaku pesmu, kako stare hitove, tako i numere sa novog albuma, ispratila do kraja uz gromoglasni vrisak. Pevačica je svim lalama posvetila pesmu Neodoljiv, neumoljiv. Neodoljiv, neumoljiv.
Okud mladost u susret novoj godini organizuje novogodišnji koncert u nedelju od 19 časova u pozorištu Deže Kostolanji. Na koncertu će se predstaviti deca i omladina folklorne sekcije, modernog plesa, etno grupe pevača i solisti, recitatorska i literarna sekcija, inkluzivni hor Muzika srca, Okuda mladost, kao i narodni orkestar. Ovaj koncert posvećen je Aleksandru Aci Jančekin, dugogodišnjem direktoru Okuda mladost, čovjeku koji je značajno doprineo razvitku ovog okuda. Iste večeri će biti promovisana i knjiga Moj život u mladosti, autora Miroljuba Savučinića, uz pomoć Acinog brata Mihajla Mike Jančekina. Pozivamo sve naše drage sugrađane kojima je Okud mladost u srcu i duši da dođe i da podrži svoje kulturno-umetničko društvo koje ove godine obeležava značajne jubileje 65 godina postojanja, 40 godina dečijeg folklornog ansambla i 10 godina veteranskog folklornog ansambla. A juče u gerontološkom centru održana je novogodišnja žurka. Korisnici centra, gerontoloških klubova i penzioneri su se uz igru i pesmu tradicionalno družili. Sve prisutne je pozdravio direktor gerontološkog centra i član gradskog veća zadužen za socijalna pitanja. Zadnjih 13 godina novogodišnjem u gerontološkom centru i tako ću raditi ove godine. Mislim da je to ne samo moja obaveza, nego prosto sam navikao, to je divna atmosfera, to je mnogo više energije nego na mnogim dočecima u gradu i lepo je vidjeti tu energiju i zajedno sa članom gradskog veća koji je iskazao želju da bude sa mnom i sa našim korisnicima ćemo zajedno našim korisnicima čestiti novu godinu. Svakako da ćemo i u narednoj godini kao gradska uprava truditi se da budemo na raspolaganju svim institucijama koje grad finansira ili sufinansira, pa tako i gerontološkom centru, svi ti neki problemi koji čujemo ovih dana vezano za predlog budžeta, siguran sam da će biti prevaziđeni na zadovoljstvo ovih ljudi, pre svega koji su tu večeras. Sutra će biti održan novogodišnji koncert Subotičke filharmonije. Za razliku od ranijih godina, nove godine će se održati samo jedan koncert i uz orkestar će nastupiti i sopran Verica Pejić, solistkinja Novosadske opere, a dirigent će biti Aleksandar Kojić. Novogodišnji koncert počinje sutra u 20 časova u Velikoj većnici Gradske kuće. U nastavku slede sportske informacije. Proteklog vikenda završena je grupna faza i poznati su svi učesnici osmine finala 41. novogodišnjeg turnira u malom fudbalu. Viđen je niz interesantnih utakmica u kojima su u direktnim dvobojima ekipe odlučivalo svoje dalje sudbini i eventualnom prelasku u narednu fazu. Interesantno je da je čak 7 ekipa završilo grupnu fazu sa maksimalne 3 pobede i 9 bodova, pa nas sigurno očekuje veoma kvalitetna završnica. 29. utakmice počinje od 13 časova, pa igraće se sve do uveče do 9 časova. Očekuje nas, znači, 8 mečeva osmine finala. Posle toga 4. januara 2014. očekuje nas četvrtfinalni mečevi. Posle toga odmah 5. sutra dan igra se polufinale i za 11. je zakazano finalni meč i revijalne utakmice kao i meč za 3. mesto. Cene ulaznica se neće menjati do samog kraja turnira, tako da će svi posetioci moći da uživaju u dobrim i kvalitetnim utakmicama koje nas očekuju u nokaut fazi. Kao i prethodnih godini, za posetioce su pripremljena razne iznenađenja. Gledaoce očekuje tombola na samoj finalnoj večeri koja će biti izločena između meča za 3. mesto i finalnog meča. Prvoplasirana ekipa će dobiti ček od 500.000 dinara koje je obezbedio grad Subotica. Drugoplasirana ekipa će dobiti ček od 100.000 dinara i treći plasirana ček od 50.000 dinara. Prvoplasirana ekipa će pored prelaznog pehara koji je namenjen pobedniku turnira dobiti i pehar u trajno vlasništvo koje će uručiti Radiotelevizija Srbije. Četvrtfinale je na programu 4. januara sledeće godine, a polufinalne utakmice igraju se dan kasnije, dok je veliko finale zakazano za 11. januar, kada će se kao predigra odigrati revijalni susret sportski novinari RTS-a i sportskih novinara Subotice. Sutra sunčano, duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 2 stepena, a maksimalna dnevna 10 stepeni.
Biometeorološke prilike uticaće relativno povoljno na hronične bolesnike, ali osobe sa srčanim problemima i varirajućim krvnim pritiskom mogu osetiti izvesne tegobe. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. U Subotici je policija upala u nekoliko kuća i privela osumnjičena lica u akciji Grom 1. Prvi potpredsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će u akcijama Grom i Grom 1 biti procesuirano najmanje 500 lica. Danas je više od 90% proizvodnje toplotne energije u sistemima daljinskog grejanja u Srbiji zasnovano na direktnom korišćenju fosilnih goriva. U Evropskoj uniji fosilna goriva koriste se samo u 15% slučajeva za proizvodnju toplotne energije. Članice kola Srpskih sestara dodelile su novogodišnje paketiće devojčicama koje u okviru kola pohađaju radionicu tradicionalnih zanata Plava ptica. Radionica Plava ptica u našem gradu postoji već dve decenije. Najveća balkanska zvezda Svetlana Ceca Ražnatović oduševila je Subotičane spektakularnim nastupom u hali sportova. Procenjuje se da je bilo oko 5000 ljudi. Bio je ovo Infoblog. Ostanite dalje uz program U Eko televizije. Želimo vam prijatno večer.